Rađe prepirke rasprave. Zbog čega dolaze do takvih situacija i da li se još uvijek takmičite u tome ko će biti dominantniji? Pa, izgleda da da. Je li to problem vaše veze? Jeste, to je najveći... Ko vozi traktora, ko otvara kapiju, o tome su polemisali više. Da, oboje bi da vozimo traktor, u tome je najveći problem, prosto... Da, prosto sam ja negde svoj karakter i sebe malo ugasila, naravno u našem odnosu, zato što mislim da vredi. E onda kada vidim da on opet kaže mi nešto što ja ne želim da čujem, ne znam, bude nervozan pa mi... I onda ja kao se iskompleksiram, je li to famozno, iskompleksiram onda, e pa što ja njemu da prećutim? Onda ukrade traktor. Onda ukradem traktor i provozam si krug. Ne, pa da, to je najveći problem. Prosto nekad se ja osjećam kao da sam u potčinjenom položaju, to mene iznervira, trudim se svim silama da uspostavim neku hijerarhiju gde sam ja dominantnija, očigledno to sa njim ne može i pristajem na dogovor kao što je on pristao, tako da mislim da je ovo i dalje neki, da kažem, sveži početak, iako smo meseci nešto zajedno gde prosto moramo, i dalje se prilagođavamo jedno drugo. A ima i zanimljivo, izvini Stefan, ima zanimljivo i skandala pitanje, kaže ovako Ivanu Šopić, samo rešavaš tuđe probleme u vezama kada si mislila da rešiš svoje sa Stefanom, jer vidimo da imate nesuglasice. Pa mi rešavamo to usputno, nema šta da govoriš bravo Mićo, mi problem nemamo, kao što sam rekla, mi imamo nesuglasice, to rešavamo usput i rešavamo naravno sami u krevetu kada imamo neki problem, nekad treba taj problem da prenoći, konkretan problem on i ja nemamo. Tako da zbog toga ja nekako ne odustajem od našeg odnosa i kada kažemo svašta jedno drugom ne odustajem zato što znam da nemamo nikakav konkretan problem. To što, na primjer, neko ustane i kaže da njegovi ne podržavaju, nisu ponosni što je on sa mnom jer sam ja ovde ne znam šta pokazala, to me ne interesuje. Ja isto mislim da neko nije ponosan što je Bora Milica, David Matora, Gagi, sada da se neko ne uredi, na mene niko apsolutno ne može da utiče. Mislim da ne može ni na njega. Ja nikad ne bi ušla u vezu sa nekim gde znam da će neko treći da nama vuče konce, zato sam upravo i sa njim u vezi. Tako da poštujem svačije mišljenje, može svako da podrži ili ne podrži, ali ja sam u vezi sa nekim ko mislim da odlučuje svojom glavom, iako su ga ovde karakterisali da nema karakter, nema mozak, da je glup, da je ovakav, onakav. Da sam glup, jel? Pa kako su... Meni se on baš svidio zbog toga što ćuti, ne zanima ga da se brani, a znam da i tekako razmišlja svojom glavom i da i tekako on donosi odluke. Tako da, Boro, to što si spomenuo je jako ružno. Samo ću ti to reći. Pa ti si prva spomenula da kažeš da je meni, a kad već kažeš da je meni krivo, ja čovjeka nikad u životu ružno, nijednu vezu nisam ovdje kvario, niti sam želeo da je nešto uradim. Ja ti kažem, spominješ ljude koji su meni bitni, pričaš o nekom poštovanju, a ti nemaš poštovanje prema ljudima koji su tebi samo, koji ti ništa loše nisu dobro uradili. Ništa ti loše nisu uradili, da ne kažem da su ti dobro dosta doneli. I ja sam njima dobro doneli. Ništa, to, joj, šta, što si virao harmoniku? Dobro, to su druge teme, govorimo o tebi i o Stepanu Kariću. Ja ne kažem, ja sam ruleto što sam ga vrtila samo loše donela, i šta ću sad? Dobro, ja sam svirao ljudima, uveseljavao sam ih, šta? Super, okej, ako si. Drago mi. I šta je to loše? Pa ništa loše tu nema. To je loše. Loše što ti nemaš poštovanja, to je jedino loše. Pa ako gledaj ovo, ako skapiram i povežem priče da ste vi mene sprdali, imam prava da spominjem. Pa ja povežem, povezujem. Pa znaš ti ko, nemoj da sad spominjem imena. Pa spomenu si imena, pa spomenu si. Od babe iz Čačka, dede iz Valjeva i do svega njima. Ti si već spomenuo, slobodno reći. Nećemo o tom rodoslovu, idemo dalje, hvala vam. Hvala. I to je to, nema potrebe se svađamo.